Vlada Srbije u prvih nekoliko meseci moraće da se zaduži, jer u budžetu ima sredstava za plate i penzije samo do kraja avgusta meseca, rekao je kandidat za ministra finansija i ekonomije Mlađan Dinkić i naveo plan rada za naredni period. Dakle, prva stvar koju ću uraditi, ako me Narodna skupština izabere za ministra financija i privrede, biće da analiziramo konkretno stanje koje zatičemo u državnoj kasi, ali već sad znamo da je ono katastrofalno. Nakon toga vidjet ćemo šta možemo da uradimo najpre na rashodnoj strani budžeta. Koje agencije, fondove, državne organe možemo da ukinemo, koji su nepotrebni trošak za državu. Ta analiza biće gotova u mjesec dana, prvih 30 dana nove vlade. I morat ćemo da uradimo hitno program antikriznih mera za privredu da bismo predložili Skupštini Republike Srbije i rebalans budžeta i program fiskalne konsolidacije, a to se dogoditi negde tokom septembra meseca. Dakle, šta ćemo sve uraditi od mera, znaćemo tek kada budemo videli kako je stanje. Prvo osetno smanjenje budžetskog deficita može se osetiti tek sledeće godine, jer je 2012. kako je naveo Dinkić, propala godina. Dinkić je dodao da će u septembru u Skupštini Srbije biti predlozi oko 12 zakona, među kojima i zakoni o profesionalizaciji upravljanja u javnim preduzećima, o ukidanju nepotrebnih agencija i državnih organa i izmene zakona o budžetskom sistemu i zakona o PDV-u. Principi koji ćemo se držati neće biti zamrzavanja plate i penzija i ne odustajemo od smanjivanja parafiskalnih nameta, ali treba građani da znaju, smanjivanje taksi privredi znači će i ukidanje nepotrebnih birokratskih institucija, pre svega Republike, znači će ukidanje firmarina za zanatlije i mala preduzeća. Dakle, dao ću jedan primer. Ako Fond za zaštitu životne sredine danas na bazi parafiskalnih nameta prihoduje čak 5 milijardi dinara. Demokratska stranka 6 godina je vodila javne financije i napravila rekordan budžetski deficit od preko 7% bruto domaćeg proizvoda, rekao je Mlađan Dinkić. Podsjetimo, Dinkić je učestvovao u radu odlazeće vlade Srbije kao ministar ekonomije od jula 2008. do marta 2011. godine.